Tradicionalni dani Lazete Lečkog održani su od 15. do 18. oktobra u Novom Bečeju i Kumanu, rodnom mestu ovog poznatog velikana glumišta i istaknutog člana Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu. U okviru 17. po redu manifestacije, ljubitelji pozorišta bili su u prilici da vide dve predstave Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Zrenjanina, glumačko veče Dušana Felbaba Babe iz Kikinde i monodramu Reč je čovek, rađenu po tekstovima Vladike Nikolaja, a u izvođenju Mirka Babića, prvaka Knjaževsko-srpskog teatra iz Kragujevca. Organizator se potrudio da obezbedi program i za najmlađe gledaoce, koji su uživali u predstavi pozorišne trupe Spot iz Novog Sada i lutkarske predstave Guskalica, kao i Tvrdoglavo jaje Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Zrenjanina. U pratećem programu učenice osnovne škole Stančić Milan Uče iz Kumana su priredili izložbu lutaka. Žiri u sastavu Živica Radin iz Kumana, Tibor Farago, kreator lutaka lutkarske scene Narodnog pozorišta Toša Jovanović i Vladimir Grubanov, direktor lutkarske scene Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Zrenjanina, nagradio je 3 učenika. Treću nagradu je dobio Andrej Tot, drugu nagradu je dobila Selena Nemešev i prvu nagradu je osvojila Margareta Brca. U galeriji Doma kulture opštine Novi Bečej organizovana je izložba scenografija pod nazivom Omaž Savi Baračkovu, scenografu i upravniku Knjaževsko-srpskog teatra iz Kragujevca. Savi Baračkovu, slikaru i scenografu koji je rođen u Kumanu, a ceo svoj radni vek je proveo u Kragujevcu, veoma nadahnuto govorio je Dušan Mandić, direktor pozorišta iz Kragujevca. Organizatori ove manifestacije, mesna zajednica Kumane, opština Novi Bečej i Narodna biblioteka iz Novog Bečeja su za poseban doprinos razvoju
i afirmaciji pozorište umetnosti nagradu Maska Laze Telečkog dodelili Jovanu Caranu, piscu, reditelju i glumcu Narodnog pozorišta Toša Jovanović iz Zrenjanina.